Fabrika Mitros se počinje sa radom 17. aprila. Stočna hrana pojeftinila, farmeri na dobitku. Četvrtu nedelju za redom poskupljuje gorivo, dizel najviše. U Inđijskom domu zdravlja održana stručna tribina posvećena ranom otkrivanju i lečenju karcinoma. U Sremu zvanično 19 obolelih od gripa. U subotu otvoreni kros Srema u Inđiji. U četvrtak sunčano, maksimalna temperatura 27 stepeni, u petak još toplije. Poslednjeg martovskog dana zasedaće odbornici Skupštine grada Sremska Mitrovica. Na dnevnom redu 46. sednice su godišnji program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta. Predlog zaključka o određivanju nadležnog organa za davanje na korišćenje bez plaćanja naknade poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Predlog odluke o angažovanju eksternog revizora za reviziju završnog računa budžeta grada za 2015. godinu, kao i izmena programa poslovanja javnih preduzeća za ovu godinu. Mitrovačko preduzeće Mitros počinje sa radom 17. aprila. Posle brojnih poteškoća i odlaganja, firma koja se bavi preradom mesa najzad je dobila rešenje nadležnih organa. Nakon dobijanja rešenja Uprave za veterinu, svi uslovi za početak rada kompanije Mitros Fleischwaren su ispunjeni. Uprava za veterinu je donela rešenje u kome je potvrdila da Mitros ispunjava propisane veterinarsko-sanitarne uslove za sledeće delatnosti: klanje svinja, rasecanje mesa, prerada mesa, izrada poluproizvoda i proizvoda od mesa, smrzavanje i skladištenje mesa i proizvoda od mesa. Objekat je odobren za izvoz i potvrđen je izvozni kontrolni broj 59. Također su potvrđeni kapaciteti za navedene delatnosti, navodi se u saopštenju za medije koje je izdala kompanija. Svečano otvaranje pogona Mitrosa zakazano je za 17. april. Ranije je istaknuto da će nakon testiranja opreme jedan po jedan pogon ulaziti u funkciju. Pošto je u pitanju rekonstrukcija građevine koja nije radila desetak godina, investitori su imali brojne probleme. Austrijski Girlinger je za oko 13 hektara zemljišta sa pravom korišćenja i ukupno 36 objekata Mitrosa platio 800.000 evra i najavio ulaganja od desetak miliona evra. Povratak Mitrosa znači i oporavak stočarstva u Sremu i Mačvi, jer uz austrijskog investitora stižu i kompanije koje će ulagati u povećanje kvaliteta i genetskog potencijala stočnog fonda Srbije. U Mitrosu bi trebalo da bude zaposleno 400 radnika. Poljoprivrednici koji su lagerovali prošlogodišnji rod pšenice izgubili su na ceni, dok su stočari na neki način profitirali jer je stočna hrana pojeftinila. Već mesecima, kako na svetskoj, tako i na domaćoj berzi, cene žitarica su u padu. Proizvođači stočne hrane i otkupljivači žitarica kažu da su zbog niskih cena žitarica ratari na gubitku, jer nisu prodali robu odmah nakon žetve, već su je ostavili na lageru čekajući bolju cenu. Čuvali su robu i izgubili su dvostruko. Mogli su je prodati po višoj ceni. To je u neku ruku dobro za stočare, ali naše stočarstvo je na vrlo niskom nivou. I bilo bi najbolje da više izvozimo meso, mlijeko i jaja, a ne kukuruz, pšenicu i soju, saglasni su paori. Stočari su se pribojavali da će zbog prošlogodišnje suše i sveukupnog slabog roda stočna hrana poskupeti. Srećom, to se nije desilo, što je doprinelo povoljnijoj situaciji u uzgoju stoke. Sada je jeftinije, pa mogu lakše da pariraju na tržištu. Procenjuje se da bi agrarna politika trebala još više da uvaži specifičnosti stočarske proizvodnje. Vozači već četvrtu sedmicu za redom na pumpama svaki dan sačeka skuplje gorivo. Za to vreme benzin je poskupeo 5, a dizel i do 6 dinara po litru. Početkom meseca BMB 95 koštao je oko 124 dinara za litar, da bi pre 10 dana skočio na oko 127 dinara. U ponedeljak prosečna cena bila mu je čak 129 dinara za litar. I još je veće poskupljenje dizela, koji je sa 128 dinara za nedelju i po otišao na gore za 3 do 4 dinara. Trgovci povećavaju cene usled poskupljenja nafte na međunarodnom tržištu.
Preprodavci goriva iskoristili su priliku da ih poskupe čim su potrošili zalihe jeftine nafte koji su kupovali pre i posle nove godine. Ipak, umjesto da u tom periodu spuste cene, oni su ih zadržali na istom nivou, jer je umeđu vremenu od 1. januara država povećala akcize i za dizel i benzin. Ovo je već četvrta sedmica kako gorivo poskupljuje. Korekcije cena su skoro svakodnevne. Liga socijaldemokrata Vojvodine organizovala je tribinu u Kulturnom centru Inđija, na kojoj je lider stranke Nenad Čanak predstavio program i ciljeve partije. Sasvim je jasno da poruke koje mi u ovoj kampanji šaljemo građanima se ne razlikuju ni malo od onih o kojima govorimo svaki dan već 26 godina. A to je da bez upravljanja resursima, sobstvenim, bez donošenja odluka na lokalnom nivou, bez toga da mi budemo vlasnici svojih sudbina, svog novca, svojih resursa i svega ostaloga, teško ćemo se mi svega ovoga izvući. I s druge strane, samo Liga socijaldemokrata Vojvodine kao stranka koja nema nikakve gazde u Beogradu ili šta tako, nego svoje račune polaže samo isključivo građanima Vojvodine, je stranka za koju verujem da može nešto konkretno da uradi. Mi idemo od čoveka do čoveka, od mesta do mesta. Za nas nema malih i velikih mesta. Svako mesto zaslužuje da se sretnemo sa ljudima i da nam oni kažu šta treba da uradimo. Nije poenta da mi nešto nudimo, nego očekujemo da nam građani kažu šta očekuju od nas, a mi to da sprovedemo. U Inđijskom domu zdravlja održana je stručna tribina pod nazivom Novosti u ranom otkrivanju i lečenju malignih bolesti. Tribina je bila namenjena kako zdravstvenim radnicima, tako i svim zainteresovanim građanima. Savez društava Vojvodine za borbu protiv raka i Dom zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović organizovali su zajedničku stručnu tribinu pod nazivom Novosti o ranom otkrivanju i lečenju malignih bolesti. Profesor dr. Mladen Prvulović, predsjednik Saveza društava Vojvodine za borbu protiv raka, istakao je da se kancer javlja danas u povećanom broju, i to iz mnogo razloga, napominjući da posljedice zračenja usled bombardovanja nisu faktori koje treba eksplicitno za to kriviti. Rak se javlja u povećanom broju iz mnogo razloga, a to je prilagođenosti našeg stila života savremenoj civilizaciji. Svako dobro nosi poneko zlo. To je stara kineska izreka, nije naša. Znači, mi se manje krećemo. To je jedan od prvih razloga, između ostalog, i za pojavu ne samo srčanih, već i malignih bolesti. Mi se slabije krećemo. Jedemo hranu dosta neuredno. Jedemo nekada i nekvalitetno ishranu. Drugo, koristimo hemikalije koje još u sebi mogu potencijalno da budu kancerogene, znači da prouzrokuju nečega. Pušimo preko svake mere, još uvijek tako. Unosimo alkohol u količinama koje nisu primerene. Znači, kad se sve to sabere, plus stres, koji još uvijek nije jasno definisan, ali zna se da on može da potpomogne bržem razvoju bolesti, onda kada se sve to sabere, nastaje ono što se zove karcinom. Profesor Prvulović istakao je važnost screening programa u ranom otkrivanju raka, posebno onih oblika koji, kada se na vreme otkriju, mogu uspešno i da se leče. Ipak i tu postoje određeni problemi. Ali kod nas još postoji dosta neorganizovanosti. Znate, prođe neki autobus ili žene se sete nekada dođu, mada odaziv i kada se pozove relativno mali, to je oko 35% u Vojvodini je odziv za screening, znači za to rano preventivno snimanje. Isto je slično i sa kod ginekoloških karcinoma kod žena. Inđijski dom zdravlja poznat je po svojim screening programima, potvrđuje i primarius dr. Vasa Petrović, direktor Inđijskog doma zdravlja i jedan od predavača na tribini. Karcinogovića matice radi se kod nas. Počeli smo da radimo dojku, što je vrlo bitno.
i ono što već funkcioniše duže vreme, to je kolektivni karcinom gde smo vodeći u jugoistočnoj Evropi. Pored dobre edukacije stručnog medicinskog kadra, medijske potpore naporima da se radi na prevenciji malignih oboljenja i upozna građanstvo sa prednostima prevencije i skrining programa, ali i finansijske podrške ovakvim programima, i dalje je u Srbiji mali broj onih koji se podvrgavaju preventivnim pregledima. Svest građana odgovornosti prema sopstvenom zdravlju izgleda je na niskom nivou. Potvrda toj činjenici, nažalost, ide u prilog i stručno predavanje o kom govorimo, a koje je bilo namenjeno kako lekarima i zdravstvenom osoblju, tako i svim građanima. Zdravstvenih radnika je bilo, ali zainteresovanih građana da čuju nešto više o novostima u ranom otkrivanju i lečenju malignih bolesti ne možemo reći da je bilo. Ipak, misija i vizija zdravstva nije da se konstatuje takva činjenica, već da se radi još više kako bi ljudski životi bili spašeni i dati im novi kvalitet. Zato ponovno pokretanje Društva za borbu protiv raka opštine Inđija još jedan je korak u tom pravcu. Nema epidemije gripa niti akutnih respiratornih oboljenja na teritoriji Sremskog okruga. Do sada je potvrđeno 19 slučajeva virusa gripa obolelih iz opština Sremska Mitrovica, Ruma i Pećinci. Na osnovu epidemiološkog nadzora nad oboljenjima sličnim gripu i akutnim respiratornim infekcijama, a u odnosu na prethodnu sedmicu, registruje se blagi, skoro neznatni porast ovih oboljenja. Ali i dalje, kao i cele sezone, aktivnost gripa je ispod epidemijskog praga. U Sremskom okrugu zvanično 19 registrovanih sa virusom gripa. Pretežno su to sojevi AH1N1, odnosno svinjski grip, jedan slučaj AH3N2 i virusi gripa B. Svi oboleli se za sada osjećaju dobro. Karakteristična je klinička slika, međutim, registrovan je jedan smrtni ishod kod osobe sa poremećajem imuniteta sa teritorije Sremska Mitrovica i svake godine grip i akutne respiratorne infekcije stvaraju takozvani višak smrtnosti, odnosno veće umiranje u sezoni akutnih respiratornih infekcija. Osobe koje imaju poremećen imuni status, bilo zbog svog uzrasta, pridruženih bolesti ili pak stanja u kome se nalaze, su na neki način više podložne komplikacijama koje nastaju usled ovih oboljenja. Ove sezone aktivnost gripa je izraženija nego prethodnih, ocena je epidemiologa. Sa lepim vremenom stižu i sportovi na otvorenom. Fudbalska sezona je nastavljena, a uskoro će i atletičari početi da se takmiče. Prvu šansu za dokazivanjem imaće na tradicionalnom krosu Srema koji se održava u subotu u Inđiji. Tradicionalni 36. otvoreni kros Srema održat će se u subotu 2. aprila u sportskom centru Leje sa početkom u 11 časova. Po tradiciji prvi će nastupiti rekreativci i veterani, a pored učenika osnovnih i srednjih škola iz Inđijske opštine, učestvovaće i đaci sa teritorije cele Srbije, a dolazak su najavili i najbolji atletičari Srbije u seniorskoj i juniorskoj konkurenciji. Pripreme za ovu sportsku manifestaciju su u završnoj fazi, a očekuje se da sve bude spremno do početka takmičenja. U prilog ovoj sportskoj manifestaciji ide i lepo vreme koje su meteorolozi najavili, tako da će ovo biti prava prilika za sve one koji žele da učestvuju i provere svoje sposobnosti na poprilično zahtevnoj kros stazi. U 23. kolu druge lige Srbije Dunav iz Starih Banovaca je ostvario novu pobedu, savladavši Beko iz Beograda 78-77 po četvrtinama 21-11, 22-18, 19-15 i 16-33. S obzirom na to da su gosti pretposlednji na tabeli i da su odavno izgubili svaku šansu za opstanak u ligi, Dunav je pre utakmice važio za apsolutnog favorita i malo ko je očekivao išta osim ubedljive pobjede domaćih. Tako se i činilo punih 30 minuta utakmice. Gosti koji nisu imali šta da izgube počeli su da pogađaju iz svih pozicija u posljednjoj četvrtini. Beko je napravio potpuni preokret i u posljednjem minutu prešao u vođstvo. U dramatičnoj završnici posle jedne dobre odbrane Dunav ponovo vraća prednost. Beograđani su imali posljednji šut za pobedu van linije 6-75, ali na sreću svih navijača Dunava lopta nije prošla kroz obruč. Dunav u narednom kolu putuje u Sremsku Mitrovicu, a utakmica sa Sremom se igra u subotu od 20 časova. Vicešampioni Srbije u američkom fudbalu, beogradski SBB Vukovi, uspešno su otpočeli pohod ka tituli ubedljivom pobedom nad gostujućim legionarima iz Sremske Mitrovice.
Na terenu Baske u Beogradu pobedili su 48-12. Zvezda utakmice nesumnjivo je bio novopridošli kvoterbek John Uribe, pre svega preciznom i atraktivnom pas igrom, a istakao se i wide receiver Tony Washington, koji je poentirao 3 puta. Da gostujuća ekipa sa druge strane nije tek tako poklekla pred naletima suverenih Vukova, pokazala su ovo sezonska pojačanja Mitrovčana, kvoterbek Sean Wilkes, posle čijeg pasa je poentirao Miloš Kolibar, i running back Paris Lee. U narednom kolu Mitrovčani dočekuju Imperatore iz Niša. Rek je u stagnaciji, a narednih dana u opadanju. Nivo Save kod Mitrovice 5 m i 7 cm, a Dunav kod Slankamena 230 cm. Vozače prati dobra prohodnost puteva koji su suvi, a dobra vidljivost i umeren intenzitet je saobraćaja. Zastojani prekida nema, jedino se zbog većeg broja deonica na kojima se izvode radovi koriste obilaznice, a na pojedinima i alternativni putevi. A danas i u četvrtak 31. marta u vremenu od 7 do 18 sati na autoputu E75 deonica Beška Inđija zbog obavljanja radova na sanaciji kolovoza u smeru Novi Sad-Beograd izmenjen je režim saobraćaja. Zatvorena je leva kolovozna traka zbog popravke elastične odbojne ograde. Saobraćaj se preusmerava u jednu traku na mestu izvođenja radova. Apeluje se na vozače da nailaskom na tu deonicu strogo poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju uz povećanu opreznost na bezbednost radnika. Prema posljednjim informacijama nema dužih zadržavanja od 30 minuta za putnička vozila, dok su višesatna čekanja na izlasku iz Srbije za teretna vozila na prelazima Batrovci, Horgoš i Kelebija. Donedavno maksimalne dnevne temperature, od sada su minimalne jutarnje. Zadovoljstvo je najaviti ovakvu prognozu vremena. Najtopliji dani u ovoj sedmici biće četvrtak i petak. Posljednjeg ovogodišnjeg dana marta minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 27 stepeni. Dan vedar, suv i sunčan, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Nije šala, 1. aprila 28 stepeni. U petak će biti sunčano i toplo i prvog dana vikenda jutarnja temperatura 15, a za 10 stepeni viša u najtoplijem delu dana. U nedelju prolazno na oblačenje, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Maksimalna temperatura u manjem padu, ali i dalje toplo za početak aprila, 24 stepena. Do iduće srede očekuje se pretežno sunčano i toplo vreme. Očekivana biometeorološka situacija u četvrtak 31. marta može izazvati pojačanje tegoba kod hroničnih bolesnika. Poseban oprez je neophodan kod osoba sa srčanim oboljenjima. Kod meteoropata su moguće glavobolja, promenjivo raspoloženje i malaksalost. Usled očekivane maksimalne dnevne temperature vazduha savjetuje se umerena fizička aktivnost i adekvatno odevanje. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. Fabrika Mitros počinje sa radom 17. aprila. Stočna hrana pojeftinila, farmeri na dobitku. Četvrtu nedelju za redom poskupljuje gorivo, dizel najviše. U Inđijskom domu zdravlja održana stručna tribina posvećena ranom otkrivanju i lečenju karcinoma. U Sremu zvanično 19 obolelih od gripa. U subotu otvoreni kros Srema u Inđiji. U četvrtak sunčano, maksimalna temperatura 27 stepeni. U petak još toplije. Sa još jednim podsećajem na najvažnije događaje srede, 30. martovskog dana, završavamo Srem danas na programu radio televizije Mega iz Inđije. Televizijska repriza je večeras u 9:30 i sutra ujutru u 7:30. Svakog radnog dana u 4 popodne u centralnu informativnu emisiju slušajte na našem radio programu. Hvala na pažnji.